Oslobađanje Vlašića 20. marta 1995. obasjalo je cijelu Bosnu nadom i ponosom. Ta veličanstvena pobjeda bila je plod složenih operacija 7. i 3. korpusa. Koliko je veliko borbeno postignuće bilo vladavanje Vlašićem, može se razumjeti iz činjenice da su inostrani specijalisti za komandovske akcije uvjereno tvrdili kako bosanska armija apsolutno nema izgleda da porazi neprijatelja koji se ukopao u ovaj vrletni pejsaž. A kada se bošnjačka stopa domogla visova Vlašića, iz njegovih orlovskih vizura, tada se golom oku počela ukazivati sloboda na bosansko-hercegovačkim horizontima. Ni ovaj podvig nije mogao mimoići 7. muslimansku, brigadu koja se u svakoj sljedećoj bici ogrtala novom slavom. Predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, ujedno i vrhovni komandant oružanih snaga, u toku oslobodilačkog rata boravio je na svim linijama odbrane, uključujući i one u neprijateljskom okruženju. Nije međutim samo pobjedama bio popločan put armije Republike Bosne i Hercegovine. U deblokadu Sarajeva, koja je počela 15. juna 1995. uloženi su ogroman ljudski napor i velika materijalno-tehnička sredstva. Ali ni smjelost boraca, ni pripremljenost komandanata, ni pamet štabova, ni volja svih zajedno nisu mogli probiti četnička uporišta. Istina, jedinice armije BiH nanijele su nekoliko teških poraza agresoru i oslobodile zamašan prostor. Put u Sarajevo se međutim nije mogao trasirati bez enormnih ljudskih gubitaka. Akcija je iz tog razloga opozvana. Tek pošto je NATO avijacija bombama i raketama iscijepala omču oko Sarajeva, pokazalo se kolika su sila i tehnika bile usredsređene na glavni grad. JNA i četnici su tu bili izgradili mnoštvo bunkera, betonskih rovova, komandnih mjesta i centara veze. Ukopali su na stotine topova, minobacača, tenkova, patova, pamova, mitraljeskih gnijezda, snajpera, sijača smrti. Deblokada Sarajeva za volju istine ne bi smjela ostati zabilježena samo kao neuspjeh. Njome, to se danas jasno uočava, agresor bio prinuđen da velike snage sa drugih frontova dovuče na Sarajevo. Time su nastale šupljine u četničkim položajima, što su jedinice armije BiH iz unutrašnjosti znalački iskoristile za smjele i efikasne udare. Bozuća 10. septembar 1995. Ova pobjeda, također ostvarena iznad očekivanja, ostaće zabilježena kao operacija kojom su spojena dva neprijateljskim utvrdama razdvojena korpusa, drugi i treći. Time su ujedno industrijski bazeni Zenice i Tuzle povezani najbližom putnom komunikacijom. Agresor je Bozuću smatrao trajno zaposjednutom i stoga neosvojivom.
Evo, vidite da se nalazimo u Vozući. Za Vozuću je Karadžić rekao da se ovdje brani Moskva, a ja sam prije 6 mjeseci na to odgovorio tu se ne brani Moskva, nego oslobađa Bosna. I na Vozući se potvrdila sposobnost komandi jedinica armije Republike Bosne i Hercegovine da na bojnom polju uspješno izvodi složene operacije. Od komandanta do borca, od glavnog štaba do odjeljenja, armija je uvezana u funkcionalan sistem rukovođenja i komandovanja. Nijedna akcija nije bila nevažna za armiju koja oslobađa zemlju i koja iznad svega cijeni život i zdravlje svoga vojnika. Zato su svakoj operaciji prethodile duge, čak i višemjesečne štabske pripreme s filigranskim poniranjem u pojedinosti. Mi smo spasili narod i time nismo dozvolili da agresor ostvari dva svoja krajnja cilja, a cilj četnika je bio prvo uništiti muslimanski narod i sve ono što taj narod čini narodom. I u tom pogledu je težio da to uradi u što kraćem vremenu. Dalje, etnički potpuno očistiti i priključiti sve teritorije Bosne i Hercegovine zamišljenoj Velikoj Srbiji. Iako je već bio okupirao Bosnu i Hercegovinu, praktično je zauzeo, nije ostvario svoje ciljeve. Naš narod je i pored brojnih žrtava sačuvan od uništenja. Naš narod je opstao, veliki dio teritorije u našim rukama. Mi smo jedina armija na terenima Bosne i Hercegovine koja ima šanse da se i dalje razvija i da dalje jača. U ostvarenjima armije Republike Bosne i Hercegovine prepoznatljiv je i doprinos ratnog vazduhoplovstva i protivzračne odbrane. Podsjetimo ovom prilikom samo na činjenicu da je u više od 7000 letova širom zemlje prevezeno nekoliko hiljada ranjenika, desetine tona municije, ratnog materijala i lijekova. Bosanski piloti su pod amblemom zlatnih ljiljana, pored ostalog letjeli i u opkoljene enklave Bihać, Srebrenicu, Žepu, Goražde. U Krajini je 5. korpus odolijevao na 3 fronta, protiv Karadžićevih Srba, protiv Martićevih Srba i protiv izdajnika Fikret Abdića. Sve ih je nadvladala sila bosanska, taj jedinstven spoj bošnjačke duševnosti, krajiške srčanosti, vojničkog drugarstva i komandantskog dara. Ličko Petrovo selo je slobodno, ima dosta zarobljenih četnika, zarobljene tehnike i nadam se popodne ili sutra da ćemo se spojiti sa hrvatskom vojskom. U završnom činu rata u jesen 1995. godine, kada je agresor bezglavo bježao pred 5. korpusom, mogla se sagledati vertikala što su je iz svog čistog i junačkog srca izgradili sinovi Bosne. Bosanski Petrovac, Ključ, Bosanska Krupa, Sanski most. U oslobađanju Krajine do izražaja je došla sposobnost bosanske vojske da na najvišem operativnom nivou organizira svoje jedinice s visokim kvalitetom manevra i neodoljivom udarnom snagom. U roku od samo 15-20 sati jedinice armije i MUP-a iz svih krajeva zemlje u jačini od 12.000 ljudi sredinom septembra pristale